U svijetu se 21. februar obilježava kao dan maternjeg jezika koji je dio kulturnog identiteta naroda, tačka prepoznavanja različitosti, ali i tolerancije i razumijevanja. Briga o maternjem jeziku je način dokazivanja svijesti o vlastitom identitetu, ali i veoma osjetljivo mjesto tolerancije prema drugom i drugačijem. Širom svijeta pripadnici BH dijaspore uspjeli su da sačuvaju bosanski jezik na različite načine. Bosanska etnička škola u Sidneji osnovana je 1994. godine u cilju očuvanja povezanosti Bosanaca i Hercegovaca sa svojom domovinom, ali i pružanja mogućnosti djeci da uče maternji jezik. Kroz ovaj projekat nekoliko entuzijasta i patriota porijeklom iz Bosne i Hercegovine iskazali su ljubav i odgovornost prema maternjim jeziku. Spone su nam veoma, veoma važne. I također ta komunikacija sa domovinom, jer zapravo čovjek je čovjekom samo kroz jezik i jezik je naša duhovna domovina. Bosanski jezik autohtona je i originalna lingvistička pojava. To je ono što ga izdvaja od mnogih drugih prema broju govornika i većih jezika. Struka smatra da je ljepota koja posebno ističe bosanski jezik upravo ta što on pripada svim govornicima, a ne samo jednom društvenom segmentu. Ljepota jezika u tome je zaista što pripada svima i što govornici, koristeći ga svakodnevno, zaista pod navodnicima vodi računa o njemu. U svojoj dugoj historiji bosanski jezik je bio zapisivan na 5 različitih pisama: glagoljici, ćirilici, bosančici, arebici i latinici. Taj kontinuitet bosanskog jezika vi ga možete pratiti od srednjeg vijeka preko Osmanskog carstva, austrougarske vladavine pa sve do savremenog doba. Taj razvoj zaista nikada nije prestao. A u procesu očuvanja bosanskog jezika van granica naše zemlje učestvuju i zajednice u Beču. Projekat Otkri bosanski, namijenjen višejezičnoj djeci, pokrenut je u ovom gradu kako bi olakšao učenje bosanskog jezika i približio tradiciju Bosne i Hercegovine. Međutim, tamošnja struka tvrdi da statistike primjene bosanskog jezika i nisu najpovoljnije. Živimo u 57 različitih zemalja. Više od 2 miliona stanovnika živi izvan Bosne i Hercegovine. Međutim, ja kroz svoje istraživanje mogu reći, evo zadnjih 30 godina žalosno je da se jedino moja disertacija bavi bosanskim kao drugim jezikom, to jest je li bosanskim kao jezikom porijekla. Struka kaže da je bitno čuvati maternji jezik kako ne bi došlo do njegovog nestajanja. Svake 2 sedmice u svijetu se ugasi po jedan jezik, a osnovno za preživljavanje jezika je da se prenosi djeci, ima institucionalnu podršku, svoje pismo i da se njeguje u školama i u medijima.